Gostujući u emisiji naše televizije Zelena oaza, Nada Lazović-Đoković, savetodavac za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivredno-savetodavne i stručne službe u Vranju, najavila je konkurs za nabavku nove mehanizacije. Jedan od uslova za podnošenje dokumentacije je da kandidati koji konkurišu imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Minimalna investicija je 100.000 dinara, povraćaj je 60-65% i da se mogu vratiti kod nas u našoj službi, da će u našoj službi dobiti sve što im je potrebno i naše kolegi će im izaći u susret da im popune zahteve za neku od mehanizacije, odnosno sve mogu dobiti i kod nas konkurse, da li se radi o mehanizaciji, ne znam, za navodnjavanje, za biljnu proizvodnju, tako da do 17. septembra mogu da konkurišu. Ovakvi konkursi sprovode se svake godine i jedinstvena su prilika da se po povoljnim uslovima obnovi mehanizacija. Međutim, do pre par godina poljoprivrednici sa naših prostora skoro da nisu koristili ove pogodnosti. Moraju da vode računa da onu mehanizaciju koju žele da kupe ili neke opremu, da moraju da u svom registru imaju tu proizvodnju. Ne mogu tražiti sisteme za navodnjavanje, ne znam, jagode ako nisu upisane jagode u registar. Znači, mogu tražiti sistem za navodnjavanje ako imaju jagode ili ako imaju šljive ili bilo šta, ali znači, ne mogu tražiti kosilice ako nemaju ratarske kulture. Prosto moraju voditi računa da traže mehanizaciju, odnosno da obezbede sebi mehanizaciju. Povraćaj je 50-65%, zavisi od mesta. Znači, imamo mesta sa otežanim radom u poljoprivredi, tu je povraćaj 65%, a negde je 50%. To određuje Ministarstvo poljoprivrede i tačno se zna koja su sela sa otežanim radom u poljoprivredi. Pravo da konkurišu imaju fizička lica, preduzetnici, privredna društva, srednje poljoprivredne škole i zemljoradničke zadruge.